Ljetna muzička čarolija u gradskom parku u Tesliću pod nazivom San ljetne noći u potpunosti je opravdala svoj naziv. Vedra ljetna noć i zvuci etno grupe Trag iz Banja Luke privukli su mnoštvo Teslićana, koji su svaku njihovu pjesmu ispratili aplauzom. Etno grupa Trag predstavila je teslićkoj publici svoj novi album pod nazivom Zvuci Balkana. Mi smo prvi album izdali 2008. godine. Tada smo se trudili da u suštini etno muziku, etno sound uopšte popularizujemo kod ne samo kod publike Republike Srpske zapravo. U ono vrijeme u Republici Srpskoj kad smo mi počinjali sa radom 2003. ta muzika nije bila naročito popularna u Republici Srpskoj, ali evo ovih 10 godina pojavio se Sijaset etno grupa ili izvornih grupa koji u neku ruku njeguju tradicionalnu muziku. Ono što je karakteristično za naš novi album, mi sad pokušamo da napravimo jedan mali iskorak u odnosu na tu 2008. godinu i naš album Zvuci Balkana. Na tom albumu pokušali smo da obrađujemo neke poznate pjesme i približimo taj etno zvuk našoj publici. Međutim, sad već postoji publika, formirana je publika koja prepoznaje tu muziku i mi nastojimo zapravo sad da neke manje poznate pjesme popularizujemo. Tako se recimo na ovom albumu našla pjesma iz Lijepča polja iz kraja kojem mi pripadamo, koju nije ranije niko obrađivao na ovaj način. Tako da, eto, to je možda neki naš mali doprinos. Valentina podsjeća da ovo nije prvi put da etno grupa Trag nastupa u Teslićkoj opštini, ali su posljednji cjelovečernji koncert imali prije 3 godine. Koliko ih se publika od tada uželjela, pokazali su na dvočasovnom koncertu kojem su prisustvovale sve generacije. Pa večeras je zaista jedno prelijepo veče, kao što i sam naziv koncerta govori San ljetne noći i zaista imamo priliku, to jest i u toku ovog koncerta da čujemo mnogobrojne narodne pjesme, etno pjesme sa naših prostora i zaista etno grupa Trag je večeras dokazala da ipak može da napravi nešto u našem gradu, da ljudi dođu i da čuju i da poslušaju što oni to rade. Lijepo je ovo za naš srpski narod. Baš je lijepo. Hvala onome koji je ovdje ovo organizovao i da tako bude. Da se malo skupimo i da čujemo baš lijepo te pjesme. Skoro sam došla ovdje, stvarno što sam čula, bilo mi je super i nadam se da će biti još ovakvih koncerata. Koncert San ljetne noći organizovali su Amatersko dramsko pozorište Branislav Nušić i opštinska turistička organizacija. Generalni sponsor bio je načelnik opštine Teslić Milan Miličević. Večerašnji koncert je plod dugogodišnje saradnje našeg pozorišta sa etno grupom Trag iz Banja Luke. Prije 14 dana ovakav isti koncert dogodio se u Banja Luci na tvrđavi Kastel. Bio sam u prilici da ga pogledam i odmah sam rekao ovo što sam vidio večeras na Kastelu mora da vide i građani Teslića. Zvuci etno grupe Trag u toploj noći bili su pravo osvježenje za sve ljubitelje etno zvuka, a članovi Amaterskog dramskog pozorišta Branislav Nušić najavili su svoju novu predstavu Profesionalac po tekstu Dušana Kovačevića, čija se premijera očekuje za mjesec dana.